kako to izgleda u onom dijelu na... Ambasador Crne Gore u Srbiji, njegova ekscelencija Igor Jovović, tokom prvog dana dvodnevne posete Subotici, posjetio je fabriku Pionir i regionalnu privrednu komoru Subotica, gde su mu predočene specifičnosti i potencijali ovog dela Bačke. Posebno zadovoljstvo da vam kažem da danas i sutra imamo u posjetu našem regionu njegovu ekscelenciju ambasadora Crne Gore Igora Jovovića sa njegovom gospođom i da je to nešto što je interesantno, jer prvi njegov službeni put je bio u ovom regionu. Znači, između onih ostalih tokova koje imamo u saradnji, nije slučajna ta posjeta, jer ipak naš region najviše prometa iz regiona Srbije ima, sad kad je u pitanju Crna Gora, u privrednom dijelu, u prometu robe i usluga, koji se kreće neđe oko 30 miliona dolara do sada za ovih prvih 9 mjeseci. Ono što su bile nekolike stvari koje smo delegirali za ovaj sastanak nije slučajno, nego je to iz one potrebe koje su privrednici rekli i onog što je nastalo u dogovoru kad je naš premijer Ivica Dačić bio u posjeti Crnoj Gori, gdje se sada priprema povratna posjeta u Srbiji premijera Crne Gore Mila Đukanovića. Znači, taj infrastrukturni dio koji smo načeli, da vidimo kada i kako da se renovira željeznica, da se više koriste potencijali za ovaj prostor i za ovu privredu kad je u pitanju Barska luka i normalno ono što smo mi davno zacrtali, ona 4B, Beč, Budimpešta, Beograd, Bar, da to funkcioniše i da to koristi ili taj prostor koristi više tu luku u kojoj su fazi autoputevi, dokad i kad će se rešavati dvojna državljanstva i ono što je možda i najviše interesovalo privrednike, to je da se definitivno mora uspostaviti platni promet između Srbije i Crne Gore. Njegova ekscelencija je nama uvijek na raspolaganju i privrednici znaju da ova komora i ambasada Crne Gore u Beogradu, kao što je ambasada Srbije u Podgorici i privredna komora Crne Gore sa kojom imamo izuzetno dobru saradnju i sporazum, su osnovne poluge privrede za pomoć i za uslugu. Ja se zaista zahvaljujem njegovoj ekscelenciji ambasadoru što je došao u posjetu. Malo je program gust, da znate, mi smo bili do sada u opštini Mali Iđoš, bili smo u Lovćencu, gdje je bio predsjednik opštine sa privrednicima i sve političke strukture. Sad smo obišli Pionir. Planirano je da obiđemo vinariju i da doveče se njegove ekscelencije srete sa društvom Crnogoraca u Subotici. Ujutru već u 10 sati počinjemo sa Kanjižom, gdje ćemo biti u posjeti predsjedniku opštine, gdje su pozvani i privrednici i političke strukture, a zatim bi obišli firmu Tondah, a u 1 sat bi već trebali da budemo u šećeranu sa direktoricom šećerane, sa privrednicima tog regiona i sa lokalnom samoupravom. Vjerovatno ćemo posle toga uspjeti da dođemo i da obiđemo u Subotici i novog gradonačelnika. Da, prije nego što direktno odgovorim na vaše pitanje, htio bih nadasve da zahvalim gospodinu Vojinoviću, predsjedniku regionalne privredne komore sa sjedištem u Subotici, na izvanredno organizovanoj posjeti i na svoj onoj predusetljivosti koju je zadnjih godina, dok sam ja ovdje naravno i mnogo odranije, pokazivao prema ambasadi Crne Gore u Beogradu i na svim onim dobrim uslugama koje je činio i čini na razvoju privredne saradnje u ovome kraju i šire između Srbije i Crne Gore. Sasvim je prirodno da se na naše prijateljstvo nadovezuje i tradicionalno dobra privreda saradnja. U našem slučaju privreda nikad nije prethodila opštem stanju odnosa među našim narodima i našim državama i njihovim političkim predstavnicima, nego je to bilo mnogo dublje, da tako kažem, iz poznatih razloga. Ali utoliko je važnije da to koristimo za dalje unapređenje ekonomskih odnosa, koji su inače vrlo dobri. Naravno, mnogo više se može uraditi, ne samo na povećanju trgovinske, robne razmjene i razmjene u oblasti usluga, pritom misleći prije svega na ono što mi nudimo našim dragim prijateljima iz Srbije na planu
turizma, saobraćaja i tako dalje, nego i kroz razvoj viših oblika privrednih odnosa, ulaganja, dugoročnih kooperacija, razne vrste nastupa na trećim tržištima i tako dalje. U tom smislu moja posjeta ovom regionu bi trebala da ima, i čini mi se da je već to definitivno poprimila, informativno, da tako kažem, podsticajni karakter, naročito zbog toga što je, kako je već gospodin Vojinović napomenuo, pred nama početkom decembra prva zvanična posjeta premijera Crne Gore, gospodina Đukanovića, Srbiji, nakon izuzetno uspješne posjete premijera Ivice Dačića u septembru ove godine Podgorici. Mnogo ima ključnih pitanja koje je važno da se riješe na privrednom planu u odnosima Srbije i Crne Gore i čini mi se da stvari jako dobro napreduju, kako je rekao i gospodin Vojinović, na planu izgradnje nove putne infrastrukture, odnosno autoputa između Beograda i Bara. Isto tako u narednih nekoliko godina sasvim je realno da će se ostvariti rekonstrukcija pruge i mislim da će se onda stvoriti osnovni infrastrukturni uslovi da ti saobraćajni koridori ili taj saobraćajni pravac postanu osovina privrednog razvoja koja, sticajem okolnosti, će prolaziti kroz vrlo nerazvijena područja i Crne Gore i Srbije. I na taj način će naša saradnja biti još mnogo bolja. Želim ovu priliku da iskoristim i da kažem da su ukupni međudržavni, politički i drugi odnosi između Crne Gore i Srbije sve bolji i bolji i da je tu došlo do izrazitih poboljšanja, naročito u periodu nakon uspostavljanja nove vlade i uopšte novih državnih vlasti u Srbiji, i to nas u Crnoj Gori vrlo raduje. To vidim da nailazi na široki odjek u građanstvu Crne Gore i Srbije i mislim da nas to dodatno podstiče i obavezuje da radimo u tom pravcu. Hoću da iskoristim priliku da kažem da je po nama interes fokusiran na svu onu saradnju koja već egzistira u ovom trenutku na privrednom i drugom planu između vašeg regiona i Crne Gore. Samo da napomenem onaj podatak koji je jutros i gospodin Vojinović predočio, da je robna razmjena iz vašeg regiona prema nama i nešto malo u okviru toga iz Crne Gore prema regionu na nivou od otprilike 30 miliona eura. To je za Crnu Goru izuzetno, za prvih 9 mjeseci, odlično. To je za Crnu Goru značajan privredni odnos koji imamo sa vašim krajem Vojvodine i Srbije i mislim da se na to mogu nadograđivati novi sadržaji koji će još više povećati vrijednost ukupne privredne saradnje. Naravno, zainteresovani smo da se razviju i druga područja ekonomskih odnosa u drugim industrijskim i privrednim granama, pogotovo da još više ljudi iz vašega kraja dolazi u Crnu Goru, naročito za ljetnih mjeseci, a zašto ne i tokom zime, da tamo borave kao naši gosti, odnosno turisti.